Pratite pregled vesti za 23. decembar. Ja sam Aleksandar Kenik. Prilikom pretresa na području Šida, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su u dvorištu privatne kuće pronašli i zaplenili 530 kg duvana u listu. U saradnji sa poreskom policijom protiv vlasnika kuće biće podneta krivična prijava za nedozvoljeno skladištenje robe osnovnom javnom tužilaštvu u Šidu. Na početku današnje sednice Skupštine opštine Stara Pazova odbornicima je predstojeće praznike čestitao Đorđe Radinović, predsjednik opštine, zahvalio se na saradnji odbornicima pozicije i opozicije, pohvalio rad za koji je rekao da je bio naporan, ali i uspešan, zahvaljujući kome je Staropazovačka opština po oceni mnogih među najuspešnijima u Srbiji. Skupština je većinom glasova usvojila budžet za narednu godinu od 2 milijarde 863 miliona i 988 hiljada dinara sa uravnoteženim prihodima i rashodima. U okviru rasprave o programu poslovanja Direkcije za izgradnju i o odluci o dodeli javnog ugovora o javnom-privatnom partnerstvu za finansiranje, izgradnju, upravljanje i održavanje kanalizacione mreže, Nedeljko Kovačević, direktor Direkcije za izgradnju, obrazložio da bi u januaru trebalo da bude potpisan ugovor sa firmama Hesalite iz Danske i Finet Engineering iz Pančeva, da bi gradnja kanalizacije i sanacija regionalnog kolektora trebalo da počne u martu sa rokom izgradnje 4 godine. Zbog grešaka u materijalu koje je otkrio odbornik Slobodan Popović, program poslovanja vodovoda i kanalizacije je skinut sa dnevnog reda, pa će najverovatnije do kraja godine biti održana još jedna sednica. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da se siva ekonomija ne može suzbiti dok se ne shvati da su obaveze prema državi u interesu građana, odnosno da se iz poreza finansiraju bolnice, škole i pozorišta. Od 90. godina svi se deklarativno zalažu za tržišnu ekonomiju, a u praksi niko do sada zapravo nije hteo da poštuje principe tržišnog privređivanja, rekao je premijer na predstavljanju nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije, koji je vlada Srbije usvojila prošle sedmice. A vlada Srbije nije prihvatila ni jedan amandman poslanika na predloženi zakon o privremenom uređivanju načina naplate takse za javni medijski servis koji predviđa da taksa za RTS i RTV iznosi 150 dinara i da je građani plaćaju kroz račune za struju. Stav da se ne prihvati ni jedan od 47 amandmana podržao je i Skupštinski odbor za kulturu i informisanje. Preduzeće Medius danas je organizovalo svečanost povodom završetka još jedne uspešne poslovne godine. Na svečanosti se osvrnulo ne samo na proteklu veoma uspešnu godinu, već i na celokupno poslovanje ovog jedinog trgovačkog lanca sa teritorije opštine Stara Pazova. Vlasnik i osnivač Mediusa Cviko Krunić ovu godinu okarakterisao je kao veoma uspešnu. Svečanosti u kući fudbala prisustvovao je i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova više puta je istaknuta kao jedna od privredno najrazvijenijih lokalnih samouprava u Srbiji, a veliki doprinos toj činjenici dao je i trgovački lanac Medius. Na tradicionalnoj svečanosti na kraju godine u Novom Sadu Košarkaški savez Vojvodine je dodelio priznanja najuspešnijim kolektivima i pojedincima u ovom sportu za 2015. godinu. Za najbolji klub u pokrajini proglašen je Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca, koji se izborio za plasman u drugu mušku ligu bez izgubljene utakmice. U prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Srbije odbojkaši Jedinstva pobedili su Staroj Pazovi Mladi Radnik iz Požarevca sa 3-2 u setovima. Takođe u četvrtfinalu Kupa odbojkašice Jedinstva savladale su na Ubu Tent iz Obrenovca sa 3-0. Odbojkašice će revanš utakmicu protiv Tenta igrati sutra u Staroj Pazovi od 17:30, a odbojkaši će se sa Mladim Radnikom u Požarevcu sastati u subotu. Vreme sutra jutro sveže i maglovito, tokom dana sunčano i dalje relativno toplo vreme za ovo doba godine. U toku večeri očekuje se pojava magle, vetar slab promenjivog pravca. Maksimalna dnevna temperatura u Staroj Pazovi 10 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.